U vijestima u pola sedam pogledajte. Kada će njemački trgovački gigant Lidl otvoriti prve markete u Crnoj Gori? Koliko su zbog rata u Ukrajini porasle cijene automobila na našem tržištu i očekuju li se dalja poskupljenja? Sinoćna pobjeda Ukrajine na Euroviziji ponovo otvorila pitanje je li to političko ili muzičko takmičenje. U međuvremenu otvoreno i pitanje je li glasanje naše zemlje bilo regularno. Da li će Nikšićka gimnazija po ugledu na Podgoričku od septembra otvoriti sportsko odjeljenje? Više o svemu u pola sedam.